Obeležavanje slave gradske opštine Kostolac otpočelo je litijom ulicama Kostolca. Odmah zatim u crkvi Svetog Maksima Ispovednika u prisustvu brojnih građana prerezan je slavski kolač, nakon čega je održana sveta liturgija. Ulogu kolačara dosadašnji Bora Živković, član veća gradske opštine Kostolac, ustupio je Mirku Marjanoviću, članu veća gradske opštine Kostolac. Gospodu se danas klanjamo i molimo i Svetom Prokopiju, sa željom i nadom da ova naša opština krene putem boljitka, da na svako dobro, kao što smo se i pomolili danas u Svetoj litiji. Sve ono što činimo, činimo sa verom i nadom da će ovaj grad izgledati sasvim drugačije. Zato danas koristim i reči Svetoga Vladike Nikolaja Velimirovića, koji kaže: pomozi nam Višnji Bože, bez tebe se niš ne može ni orati, ni kopati, ni za pravdu vojevati, a sa tobom sve se postiže i u večno carstvo stiže. Dao je Bog da slavimo dugo godina, da imamo mnogo sreće, uspeh u radu, mnogo zdravlja svima građanima i svima rukovodiocima i svima zanatlijama i tako reći svakom bratu na svome zanatu, da Bog podeli sreću i zdravlje. A kad to ima narod, onda je narod sretniji i dugovečniji i mnogo mu je život mirniji. Obeležavanju slave prisustvovali su predstavnici gradske opštine Kostolac na čelu sa predsjednikom skupštine Emilom dr. Andrumom, potom predsjednik gradske opštine Kostolac Vladimir Vila, kao i brojni građani.